Izražavam veliko lično i profesionalno zadovoljstvo što sa vama svjedočim ovom za naš fakultet istorijskom trenutku. Potpisivanju sporazuma o saradnji između Ekonomskog fakulteta Univerziteta Crne Gore i Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Kao prvi fakultet osnovan u Crnoj Gori, Ekonomski fakultet je dobio veliku i odgovornu ulogu, ne samo za razvoj sistema obrazovanja, već je tokom skoro 6 decenija trajanja imao upliv u društveno-ekonomske prilike. Od osnivanja Ekonomski fakultet u Beogradu i njegovi profesori pružali su podršku našem fakultetu da izraste u lider u obrazovanju ekonomista u našoj zemlji. Postignuti rezultati i stečena pozicija predstavljaju posebnu odgovornost koja obavezuje fakultet da i dalje bude u centru društvenih promjena. Zbog navedenog smo počastvovani što smo zajedno danas u prilici da otvorimo još jednu novu stranicu naših dobrih odnosa sa Ekonomskim fakultetom u Beogradu i što možemo našim studentima da ponudimo program koji se realizuje u partnerstvu sa London School of Economics and Political Science. Posjetit ću vas da su naša dva fakulteta članovi jedne od najznačajnijih evropskih akreditacijskih kuća, IFMD. Time je i ovim sporazumom otvoren put ka dobijanju međunarodne EPAS akreditacije koja će našim fakultetima obezbijediti međunarodno priznanje programa visokog kvaliteta. Uvaženi studenti, kroz ovaj sporazum dobijate jedinstvenu priliku da nastavak studiranja obilježi diploma svjetski priznatog LSE-a, koja širom otvara vrata za brojne poslove i garantuje uspješnu karijeru. Na vama je da tu priliku prepoznate. Na kraju, zahvaljujem se dekanu Boričiću i našem uvaženom kolegi profesoru Saši Ranđeloviću na nesebičnoj podršci da se ovaj sporazum potpiše i nadam se uspješno realizuje. Hvala vam.